Da bismo imali neke buduće Nikole, najmlađima ćemo morati da obezbedimo uslove za treniranje. Čuvena Čačanska škola nastavlja sa radom, ali sada u mnogo boljim uslovima. Stefan Joksić je reprezentativac Srbije. Današnji dan dočekao je u kimonu i kaže da se osjeća dostojanstveno u nacionalnom dresu. Proputovao sam dosta i bio sam na dosta inostranih priprema. Nijedan klub ne posjeduje ovakve uslove, odnosno da jedan manji grad kao što je Čačak ima ovakvu salu za boračke sportove. A David Piper je trener borca. On tvrdi da se od danas piše nova istorija čačanskog sporta. Do sada smo se to snalazili i dovijali na razne načine, a sada dobijamo mogućnost da sve lepo možemo da programiramo, čak i u odnosu na vreme nastupa na takmičenjima. Sada ćemo to isto moći da sprovedemo i u trenažnom procesu. A za sve ovo kriva je država koja veruje ovim mladim generacijama sportista koje će na velikim takmičenjima uzdignute glave pevati srpsku himnu. I svaki dinar koji je uložen ovde, on je zaista opravdan. A upravo ovaj prostor između stare i nove Sokolane Čačani nazivaju i sveta zemlja. Ne bez razloga, u ovoj Sokolani legendarni Radmilo Mišović postigao je svoj prvi poen. Momak, Gvozde Nikolić, Prva televizija, bravo!